Iako je po stranačkoj hijerarhiji ispred predsjednika države, na stranačkim skupovima uglavnom je iza njega. Bivši gradonačelnik Novog Sada, sadašnji ministar odbrane, već skoro 4 mjeseca obavlja i funkciju predsjednika naprednjaka. Mi otvaramo novo poglavlje u našoj knjizi. Naša politika se neće menjati. Tako je i bilo. Ipak, da li je politika jedino što se dolaskom Vučevića na čelo naprednjaka nije promenilo? To je promjena koja, ne smena, nego promjena u kojoj praktično ključno je poteze vuče predsjednik Vučić i on je neosporan tu autoritet i jednostavno ta struktura koja je ostala jeste praktično nešto što je deo te političke korpe koja stoji iza predsjednika Vučića i koja će verovatno predstavljati taj ključni deo onoga da će Vučić opet biti neprikosnoven i naći neku svoju poziciju, a to je ovaj već dugo najavljivani pokret za državu. Da je smjena Vučića sa čela stranke samo kozmetička, to ocjenjuje i bivši poslanik Srpske napredne stranke Momir Stojanović. Aleksandar Vučić je nedavno boravio ovdje kod nas u Nišu, da je u hotelu Nais držao jedan politički skup, da je pozvao sve predstavnike, celokupno rukovodstvo i svih opština Nišavskog okruga Srpske napredne stranke, na kome analizirali propusti u radu stranke, što govori da on dalje nastupa kao lider stranke i da gospodin Vučević zasigurno ni u izbornoj kampanji, ni posle izbora neće predstavljati suštinskog lidera Srpske napredne stranke. Tome u prilog ide i činjenica da je 8 ključnih koordinatora SNS-a, koji čine suštinu stranačkog funkcionisanja, i dalje na vezi isključivo sa Aleksandrom Vučićem, dodaje Stojanović. On se deklarativno, odnosno faktički, povukao sa čela stranke, ali u suštini i dalje neprikosnoveni lider stranke koji donosi sve odluke i svi ostali u stranci besprekorno moraju te odluke da izvršavaju. Apsolutno ključni autoritet koji donosi sve odluke dok je taj sistem do te mere personalizovan je Aleksandar Vučić. Marija Čanković, Televizija Nova.